Medicinski fakultet u Banja Luci bio je domaćin studentima medicinskih fakulteta iz Kosovske Mitrovice, Beograda, Novog Sada, Kragujevca i Niša, koji su se upoznali sa principom funkcionisanja, ali i Centrom za biomedicinska istraživanja koji je u sklopu Banjalučkog fakulteta. Banjalučki ekonomski fakultet svoja vrata otvorio je nekadašnjim studentima, uz čiju pomoć je otvoren novi i savremeni multimedijalni kabinet koji će služiti budućim generacijama. Studenti Banjalučkog medicinskog fakulteta domaćinski su dočekali i ugostili 25 kolega iz Srbije. Upoznali su ih sa prostorijama namijenjenim za praktični, ali i istraživački dio. Ljubav prema medicini i altruizam zajednički su studentima sa obje strane Drine. Izuzetno sam oduševljen na ovim medicinskim fakultetom u Banja Luci. Imali smo danas prilike da se upoznamo sa prostorijama medicinskog fakulteta, da vidimo Centar za naučni istraživački rad, gde su nam kolege iz Studentskog parlamenta i dekan Škrbić pokazali, sproveli i objasnili koje sve metode rade u istraživanju. Danas smo mogli da posjetimo medicinski fakultet i kao kolege da vidi gdje se mi obrazujemo, gdje mi studiramo i kako je nama u suštini na vježbama. Da se trudi radite kako isplate, dokazao je i dekan medicinskog fakulteta Ranko Škrbić. Najbolji studenti našeg fakulteta automatski dobijaju priliku da, zato što su bili najbolji, da budu nagrađeni, a ukoliko žele da se bave istraživačkim radom, da mogu računati na Centar za biomedicinska istraživanja. I ove godine smo primili nekoliko mladih kolega koji su imali visoke prosjeke, tako da smo svemu tome upoznali naše studente, goste. A ništa manji broj vrsnih stručnjaka iznjedrio je i Banjalučki ekonomski fakultet. Među njima i Boris Bajić, koji kaže da su saradnje i simbioza teorije i prakse prvi korak ka uspjehu. Ono što smo htjeli da uradimo sa jednom ovakvom inicijativom, koju je dekan Krajišnik prepoznao i podržao, je da napravimo jedan korak dalje. I ono što je on sam naglasio, oprema je čisto oruđe i čisti alat. Suština je u tome da studentima, budućim ekonomistima, približimo upravo rješenja, prakse i iskustva kakva mi srećemo širom svijeta. Saradnja svjetskih i domaćih kompanija i ekonomskog fakulteta na obostrano je zadovoljstvo, a naročito kada su na čelu nekadašnji vrhunski studenti Univerziteta u Banja Luci. Ono što je važno jeste da u toj saradnji naši studenti dobijaju bolje uslove za studiranje, dobijaju dodatna znanja, veće kompetencije, također i profesori i istraživači dobijaju uslove da se bolje bave naučnim radom. S druge strane, institucije s kojima sarađujemo dobijaju dobre kadrove koje mi ovdje školujemo. Rezultat takve saradnje je i ovaj multimedijalni kabinet. Ulaganjem u obrazovanje mladih ulažemo u jaču i stabilniju Srpsku. Stručnjaci, ali i oni koji će to tek da postanu, najbolji su ambasador naše republike širom svijeta.